Vidjet ćemo sada jedan primjer iz analitičke geometrije. Zadatak glasi, odredi rastojanje prave P koja je data jednačinom x plus 2y jednako 4 od tačke M koja ima koordinate 2 i minus 2. Treba da prevedemo jednačinu prave u opšti ili implicitni oblik koji glasi ax plus by plus c jednako 0. Da bismo mogli da koristimo jednačinu za rastojanje tačke M od prave P. Formula za to glasi rastojanje tačke M od prave P dato je ovom formulom. Dakle, ax 0 plus by 0 plus c, apsolutna vrednost od svega toga, kroz koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat. Dakle, naša jednačina prelazi u ovaj oblik ovde. Dakle, samo ćemo četvorku da prebacimo na levu stranu, pa postaje minus 4. I iz ovog oblika možemo da izvučemo vrednosti za a, b i c. 1 je uz x, 2 je uz y, minus 4 je c. Koordinate tačke m, dakle x 0, y 0, to ćemo baciti u formulu, su 2 i minus 2. Kad zamenimo sve, dobit ćemo ovu vrednost, dakle, apsolutno od minus 6 kroz koren iz 5, to treba da racionališemo, množit ćemo sa koren iz 5 kroz koren iz 5, i krajnji rezultat je 6 puta koren iz 5 kroz 5.